Članovi Udruženja likovnih umetnika Pirgo Sart ove godine prvi put učestvuju na 8. Martovskom bazaru u centru grada. Cilj je da se prikupe sredstva za nastavak rada Udruženja prodajom umetničkih radova, kaže predsjednik Udruženja Jovan Panić. Za ovu godinu Udruženje je planiralo brojne aktivnosti. Krajem januara smo imali skupštinu Udruženja gdje smo ovaj, a analizirali pre, prethodnu godinu i ovaj napravili plan za ovu i jako ambiciozna je da kažem aktivnost celog udruženja za ovu godinu sa samim početkom je ovo akcija oko 8. marta kasnije planiramo neke projekte da ovaj realizujemo u saradnji sa lokalnom samoupravom da ovaj organizujemo neke kolonije na tvrđevi tamo, planirali smo koloniju u Vlasima, radionicu uskrašnjeve farbanje jaja sa decom, tako da su to neke tri aktivnosti koje planiramo. Ostvarena je i saradnja sa umetnicima iz Stare Pazove. U planu je uzajamna poseta umetnika iz dva grada. Planiramo i ove godine imamo majsku trijenalnu ovaj, i krajem godine godišnju službu udruženja, tako da očekujemo nove radove i nove ovaj, članove. 30-ak je nas, ali sa stalnim povećanjem članova, tako da sam i u tom pogledu jako zadovoljan. Potrebno je da se mladi više uključuju u celu ovu priču, a ovaj, baš je, da kažem, prošle godine smo imali tri ili četiri od nova učlanjenja, ove godine već dva člana nova, tako da to ide svojim tokom. Paneć ističe da se planira i saradnja sa udruženjima iz drugih gradova, ali i susedne Bugarske.